Poštovani gledaoci, ljubitelji sporta, dobar dan i dobrodošli u novo izdanje sportskog magazina Derbi. I ovoga puta se bavimo Premier ligom Bosne i Hercegovine u fudbalu, koja je nikad zanimljivija, čini mi se. Vjerujem da nema timova koji se ne bore ni za šta u ovom trenutku, osim Slobode i Željezničara. Svi imaju neke svoje nade i ambicije u završnici prvenstva. Još 4 kola su ostala do kraja i bit će jako zanimljivo sve do tog 29. maja, kada će biti spuštena zavjesa na ovu sezonu. Danas je naš gost iz Tuzle, trener ekipe Tuzla City, legenda bosansko-hercegovačkog fudbala, gospodin Husref Musemić. Gospodine Musemiću, dobar vam dan i hvala što ste pristali ovoga puta zagovorite za ovaj kanal, za sportski magazin Derbi. Evo već sam u najavi rekao jedno zaista zanimljivo prvenstvo. Samo Željezničar i Sloboda se u ovom trenutku ne bore ni za šta. Svi ostali ili se bore za titulu ili za izlazak na međunarodnu scenu ili za opstanak. To je nekako jedino vaša ekipa koja pokušava uhvatiti zadnji voz za priključak tim timovima koji se bore za izlazak na međunarodnu scenu. Pa vi ste uglavnom sve rekli, jel? Da je velika borba i za prvo mjesto i za Evropu i za opstanak, kao što kažu, nikad, možda posljednjih 10 godina, ali jel, kolo po kolo sve manje utakmica, sve manje bodova, igri još 4 kola, ostalo 12 bodova, što tiče Tuzla Citya, teoretski još uvijek imamo šanse, što je kada je teorija u pitanju, sad koliko je to praktično izvodljivo, to ćemo da vidimo, ali jel, sigurno da ćemo do kraja prvenstva pokušati da igramo maksimalno kvalitetno i da prikupimo što je moguće više bodova. Zašto će to dovoljno biti, na kraju to ćemo da vidimo. Evo, kada govorimo o vašoj ekipi, jedan fantastičan start proljeća ste napravili. Onda ne mogu nekako da se otmem utisku da su te utakmice polufinala kupa sa Sarajevom nekako istrošile, iscrpile snagu, energiju iz ekipe Tuzla City. Možda se to malo odrazilo i na rezultate u prvenstvu. Da li je to širina rostera u pitanju ili šta je po vašem mišljenju? Pa vidite, poslije utakmica sa Sarajevom, dvije utakmice jako kvalitetne, naporne, sigurno zahtjevne utakmice koje su vjerojatno su nas potrošile i u onog trenutka kad smo, a pod navodnicima da kažemo, došli u situaciju da imamo kao lakši raspored, tu smo jednostavno posustali i utakmicama protiv Krupe i utakmica sa Mladosti, gdje nam to jedini poraz u prvenstvu, gdje smo tu možda izgubili bolje utakmicu sa Olimpikom, gdje pod navodnicima smo možda planirali veći broj bodova i trebali smo ih osvojiti. E sad što i nismo osvojili, to je sad to što kažu u fudbalu, da nikad ne možete planirati i nikad ne možete biti 100% sigurni gdje možete osvojiti bodove. Mi smo uspjeli u početku prvenstva, nastavka prvenstva, da pobjedimo i Zrinski u Mostaru i Željezničar 2 puta Slobodu, ali nismo uspjeli da skupimo sad više bodova, što će nas vjerojatno u konačnosti možda koštati izlaska u Europu. Teoretski još uvijek ste u igri, 5 bodova je široki brijeg ispred Tuzle City, dakle 5 bodova je ta daleko pozicija koja vodi u Europu, 4 kola do kraja, 12 bodova u igri. Pa je, sigurno, ja sam rekao, uvijek, dokle god postoji šansa, mi ćemo maksimalno igrati i odbiljno i da kvalitetno odigramo i da prikupimo što je više bodova. Koliko će to na kraju biti, to ćemo da vidimo. Ali... Mi ćemo sada pogledati rezultate utakmica 29. kola. Kolo je počelo u petak kada su igrali pa i jedan od derbija ovog kola, Tuzla City i Sarajevo. Bilo je 1-1, dobra utakmica na Tušnju. U petak nešto kasnije su igrali Željezničar i Široki Brijeg. 1-3 poveo je Željezničar, međutim izabranici Tonija Karačića došli do preokreta. Jedina utakmica bez golova odigrana je u Doboju kod Kaknja. Igrali su Mladost i Radnik. Zatim na Tušnju još jedna utakmica u ovom kolu, Sloboda, Olimpik, vrlo važna pobjeda kojom je Sloboda i teoretski osigurao opstanak u društvu najboljih, bilo je 2-0. Borac Krupa su igrali na gradskom stadionu u Banja Luci, presudio je 1 gol Stojana Vranješa, a dok su onaj mostarski derbi igrali Zrinski i Velež i tu je bilo dobra utakmica, 1-1 podjela bodova koja u ovom trenutku vjerojatno više odgovara rođenima. 1-1 je bilo dakle. Evo i tabele nakon 29 odigranih kola, 4 kola prije kraja prvenstva. Već smo rekli, jako gusto i na vrhu i na dnu. Borac je trenutno lider sa 57 osvojenih bodova, 57 ima i Sarajevo na drugoj poziciji. Velež ima 53 i drži poziciju broj 3. Široki Brijeg je opet došao nakon 2 dobra rezultata, pobjede protiv Zrinskog i
pobjede u ovom kolu protiv željezničara je došao na poziciju koja vodi u Evropu. Zrinski na petom mjestu ima 50 bodova, Tuzla City 46, željezničar 40, Sloboda 34, na devetoj poziciji je Mladost 28, na desetom mjestu je Olimpik 24 i po 22 boda imaju Krupa i Radnik. Gospodine Musemić, onako gledam ovu tabelu, nisam prije vadio podatke, ali čini mi se pet klubova u Premijer ligi koji se trenutno takmiče, bili ste kormilar, pet čini mi se klubova, kako sam dobro prebrojao. Ima li neke emocije kad igrate protiv njih? Protiv jednog kluba znam da ima. No, kaže, ja sam dobar trener, pa sam nalazio kluba, ja sam loš trener, pa sve mijenjati stano, tako da, ili jedno ili drugo, ali evo, nisam imao, dao taj podatak, nisam uopšte razmišljao o tome, ali evo, gdje god sam bio, pokušao sam raditi maksimalno ono što sam znao i preneti na teren, gdje god sam bio, napravio sam neki rezultat, tako. Mi ćemo sada krenuti sa pregledom utakmica. Mi ćemo krenuti sa pregledom utakmica ovog 29. kola. Prva utakmica je ona koja je igrana u Tuzli na Tušnju u petak, a igrali su je Tuzla City i Sarajevo. 1-1 je bilo, gosti su vodili golom Mustedanagića. Tuzla City je došla do boda, ispostavit će se odličnim golom Džafića. Tuzla imala na kraju i velike prilike da dođe do pobjede. Crveni karton je dobio Oremuš, međutim, eto, možda na kraju i najrealniji ishod. Gospodine Musemiću, vaše mišljenje o ovoj utakmici, vaš neki komentar? Pogledajte, kao što znamo, prije utakmice, vrlo važna utakmica kako za nas, tako i za Sarajevo. Na kraju je bilo tako kako je bilo, koliko je ko zadovoljan sa nerešenim rezultatom, to je druga stvar, ali evo, Sarajevo je pobjedilo, mi smo uspjeli relativno brzo da se vratimo u igru sa jednim efektnim golom Džafića. Imali smo priliku da u drugo poluvrijeme igramo 40 minuta sa igračem više, Oružu dobio crveni karton, ali evo, nismo, stvorili smo šanse, ali mi nismo realizovali, tako da na kraju nismo uspjeli pobijediti, iako je Vladan Kovačević 2-3 puta reagovao jako, jako kvalitetno, očigledno da ovo proljeće on brani jako dobroj formi. Da, Vladan Kovačević zaista u nekoliko navrata u ovoga proljeća spasio ekipu Sarajeva. Nema nekih nepoznanica između vas i Sarajeva, zapravo nije ih bilo u oči utakmice jer ste igrali već i dvomeč polufinala kupa ovoga proljeća. Nije vas mogao Vinko Marinović ničim iznenaditi, to hoću da kažem. Pa vi... Da nismo, što je Rigi rekao, to je prije utakmice, što slažem s njim, da nije bilo tu nepoznanica. Uglavnom, to je isti roster i kod nas i u Sarajevo, gdje se vrtilo ti 14-15 igrača. Jako dobro smo se upoznali kroz te dvije utakmice i nismo imali neki veliki nepoznanica, ni mi, ni oni. Tako da, evo, mislim da smo mi odigrali jednu dobru utakmicu i što se mene tiče, ja sam zadovoljno igrao svoje ekipe. Sad rezultat je takav kakav je, koji možda u ovom trenutku ne odgovara ni nama, ni Sarajevo, ali što je tu je. Evo, već kada ste spomenuli Sarajevo, govorimo o toj borbi za prvaka. Kako vam se čini Sarajevo, kako borac, kome dajete veće šanse u ovoj završnici prvenstva? Pa, realno gledano da Sarajevo ima veće šanse, obzirom da igra tri utakmice u Sarajevu, igra sa ekipama koje, ajde kažemo, na tabeli, a tabelarno lošije stoje nego ekipama s kojima borac igra, tako da će to biti presudno, vidjet ćemo, ali ja mislim da Sarajevo u ovom trenutku ima objektivno veće šanse. Vašu ekipu očekuje u narednom kolu gostovanje Širokom Brijegu. To je jedna jako bitna utakmica. Nekim brejkom eventualnim u tom meču aktivno bi se uključili u borbu za izlazak u Evropu. Pa vidjet ćemo, Široki je još jednom pokazao na grbu da se radi o kvalitetnoj ekipi, mladoj ekipi, potentnoj ekipi, ekipa koja želi da nešto napravi i mislim da su oni još jednom pokazali posle utakmice sa Zrinskim da su kvalitetna ekipa, da nas sigurno čeka jedan teška utakmica sa kvalitetnim protivnikom, ali evo, na nama je da se pripremimo, da odigramo što je moguće bolje, pa vidjet ćemo. Sigurno danas ne čeka nimalo lak protivnik i naravno sve do kraja prvenstva igramo, sad posle toga igramo sa Verežom, pa idemo Borcu, pa dolazi Zrinski. Znači u ovom trenutku sve su to kvalitetne ekipe i jako napadne zahtjevne utakmice. Nimalo lagan raspored do samog kraja. A mi ćemo sada slikom ići na Grbavicu. Na Grbavicu su igrali Željezničari, Široki Brijeg.
pobjeda Širokog Brijega, ne znam mogu li reći iznenađujuća, jer Željezničar nije odavno pobjedio pa ni na svojoj Grbavici. Međutim, kada je Veselinović u 73. i 74. minuti doveo Plave u vodstvo, činilo se da će konačno Željezničar stići do pobjede u ovom meču. Međutim, tako nisu mislili izabranici Tonija Karačića, koji su ekspresno uzvratili sa tri pogotka. Jurić, Begić i Mato Stanić u 90. minuti bili su strijelci. Pobjeda Širokog Brijega koja vam ne ide na ruku. Pa, ja sam gledao utakmicu, imao sam priliku gledati utakmicu, malo prije sam rekao da je Široki kvalitetna ekipa, to su pokazali na Grbavici, gdje su u 75. minuti vodili, gubili 1-0, da su da bi za 15 minuta okrenuli to na 3-1. To je još jedan pokazatelj da se radi u vrlo kvalitetnoj ekipi koja ne odustaje do zadnjega momenta, iako su oni prije vodstva Željezničara imali 2-3 jako kvalitetne šanse gdje je golman Željezničara obranio, tako da Željezničar je u jednoj rezultatskoj i krizi igre i što kažu, možda u ovom trenutku to i nije neko veliko iznenađenje. Obzirom na ono sve što se dešavalo na terenu i prije gola Željezničara kada je Veselinović postigao gol. Ekipa Širokog Brijega je jako potentna ekipa. Mnogi su isticali odlaskom Cipetića, pa i Ćorića i Angelova na kraju krajeva. I da mi neko ne zamjeri, sve ko dosta igrača otišlo iz Širokog Brijega. Niko nije očekivao da će oni biti u toj borbi za izlazak na evropska takmičenja, međutim, eto, tu su gdje su. Vidite, poznato je dugo godina da Širok ima jako dobru omladinsku školu, da je oni su puno igrača iz svoje škole prekomandali prvi tim, to je se desilo i sada, tako da to nije po meni, obzirom da prati Širok dugo godina i njihovu omladinsku školu, tako da jako puno igrača izbacili iz svoje škole i još su jedno pokazali da u tome ne griješe i da će sigurno ovi igrači koji su trenutno tu, koji su relativno mladi, rekao sam, kvaliteta imaju, sad je stvar kako će se on narednom periodu razvijati, ali još jedan pokazatelj da omladinska škola i Široki Brijeg radi jako kvalitetno. Evo, kada smo već govorili o ekipi Tuzle City i o ekipi Širokog Brijega, najavit ćemo još jednom tu utakmicu koja se igra u srijedu, samo da vidimo, možda sam to zaboravio pitati, da li kompletni putujete na Pecaru, imate li nekih problema sa povredama ili eventualno sa suspenzijama? Pa imamo, Nukić i Džafić imaju po tri kartona, Brkić je povrijeđen, tako da opet igramo bez tri igrača, tako nekako je u zadnje vrijeme, obzirom da je kraj prvenstva, puno igrača je kartonirano, uvijek nam fali jedan, dva igrača ili tri, ali evo, s onim što raspolažemo, pokušat ćemo sastaviti kvalitetan tim i odigrati maksimalno kvalitetnu utakmicu. Znam da u Širokom se vraćaju dva igrača koja nisu igrala na Grbavici, tako da oni, koliko ja imam informacije, imaju kompletan roster na raspolaganju. Očekuje nas svakako dobra utakmica. A mi ćemo sada slikom ići pod Bijeli Brijeg. Tamo su u okviru 29. kola mostarski derbi igrali Zrinski i Velež. Utakmica je završena neriješeno 1-1. Vehabović je doveo Velež u prednost u smjeraj prvog poluvremena, 42. minut se igrao. Međutim, na otvaranju drugog dijela Bilbija je poravnao na 1-1. Zrinski, bar po mom mišljenju, bio malo bolji rival u ovom meču, pogotovo u tom drugom poluvremenu, imao je neke prilike za pobjedu, ali nije ih iskoristio. Gospodine Musemiću, svakako da se Beležu mora odati priznanje za 16 utakmica bez poraza u nizu, što je svakako rezultat za respekt, pogotovo u ligi kakva je Bosansko-Hercegovačka, gdje su timovi dosta izjednačeni. Pa sigurno da je taj niz do 16 utakmica bez poraza velika stvar i oborili su svoj klubski rekord, obzirom da su oni iz zimu dostali bez Mulića, jednog kvalitetnog igrača, ostali su, imali su Cijanovića koji već ne igra dugo vremena, već tek se vraća, bio je povređen, jedan kvalitetni igrača, tako da su oni to uspjeli kompenzirati sa ostalim igračima i sigurno da je to za svaku pohvalu. Utakmica kao utakmica, gledao sam tu utakmicu, Velež je poveo na vrijeme, Zrinski se opet vratio u igru na vrijeme, utakmica je bila, kako bi rekao, egalu, možda je Zrinski imao nešto više inicijative u drugom poluvremenu i u posljednju šansu u 93. minuti koju je Tičinović im se promašio, tako da je to možda bio ključni moment, ali evo, to je u fudbalu tako, nekad ne date gol iz 100% ili 1000% šanse, nekad zabijete, to je sastavni dio igre i nekad vas vraća
Pozdrav, evo, evidentno je da je Zrinski protiv Širokog, pa evo je protiv Vraža napravio dosta šansi u dvije utakmice, a realizacija im je izostala. Svakako da bio veliki neuspjeh za ekipu Zrinskog da se ne plasiraju u Evropu. Svakako je ova ekipa koja je projektovana, ako ne za borbu za titulu, onda za izlazak na međunarodnu scenu. Pa dobro, sad ne znam ja šta bi bio uspjeh, neuspjeh za njih. Oni su sigurno kvalitetna ekipa i svi mi želimo da napravimo što je moguće više i bolji rezultat i da se, ako je moguće, plasiramo u evropsko takmičenje. Nekad nekome to uspije, nekad nekome ne, i tako da ne možete nikad sa garancijom znati. Svi mi imamo želje, velike ambicije, velike da učestvujemo u evropskim utakmicama. Sad nekad vam se sreća ili kvalitet bude na vašoj strani, nekad ne, ali ne znam još šta je to, nije za njih uspio, šta ne uspio. Zato je fudbal zanimljiv, zato što ne znamo ko će pobijediti ili ko će biti na pozicijama koje su projektovane. Mi ćemo sada slikom na gradski stadion u Banja Luku. Tamo su, pa ne znam, mogu reći Banja Lučki derbi, ali Krajiški svakako igrali Borac i Krupa. 1-0 je slavila, evo vidimo i taj pogodak upravo, Stojan Vranješ. 1-0 je dakle slavio Borac. Jedan gol koji je bio dovoljan za 3 boda i plasman Borca na prvo mjesto na tabeli. Kako vam se, gospodine Musemiću, čini Borac u ovoj polusezoni? Igraju dobar futbal i oni su u jednom strašnom nizu bez poraza. Ja bih prvo rekao da je Krupa kvalitetna ekipa po meni, iako ne položaj na tabeli govori sasvim drugačije. Ja imao sam priliku da igram sa njima prije možda mjesec dana u Krupi, smo igrali 1-1, smo izjednačili u 92. minuti, to je jako kvalitetna ekipa koji sigurno nije položaj na tabeli, nije odraz njihovog kvaliteta, i gledao sam i ovog i tu utakmicu, sam gledao na televiziji Krupa Borac, i nije Krupa imala svoje šanse, Borac je zabio gol na vrijeme, jako kvalitetan gol su zabili. Tako da na kraju je ostalo tako kako je ostalo, iako ne bi bilo iznenađenje po onome što se dešavalo na terenu, možda da je bilo i nerešeno, iako je Borac imao još jednu šansu, čim se Vranješ glavom da ima. Tako da je bila, što kažu, utakmica, kako ga je rekao, kako mi kažemo, u egalu nekakvom, gdje su možda neke nijanse ili faktor neki odlučio utakmicu. Kada već govorimo o ovom rasporedima do kraja, čini mi se, Borac jeste prvi, ali Borac ima izuzetno težak raspored do samog kraja. Imaju gostovanja Željezničaru i Slobodi, a imaju na svom terenu, ako se ne varam sada, Zrinski, pa onda i vas tamo pre zadnje kolo. Pa sigurno, kad pogledate realno, tako je. Realno tako je, ali šta će se sve dešavati na terenu, to ćemo da vidimo. Malo prije sam vam rekao i kad je moja ekipa u pitanju, kad smo došli u situaciju da imamo pod navodnicima lakši raspored, manje smo osvojili bodova nego sa ekipama koje su možda kvalitetnije ili tabelarno bolje stoje. Tako da je to i draž fudbala i sporta generalno, da nikad ne možete planirati koga ćete pobijediti, a gdje možda i možete igrati nerešeno i tako dalje. Tako da nikad ne treba praviti neke kalkulacije šta i kako, treba svako utak se prići maksimalno ozbiljno i pokušati izvući iz nje maksimalno. A u sudaru dvije ekipe koje je vodio Husrev Musemić, Slobode i Olimpika, domaći su slavili 2-0. Jusić i Mišković su bili strijelci na ovom meču. Sloboda ostvarila dakle pobjedu sa kojom je sigurna i sa kojom će naredna četiri kola, posljednja četiri kola moći da odigra opušteno i da proba možda i afirmaciju nekih mlađih igrača koji nisu puno dobijali šansu u prošlom periodu. Kako vam se čini Sloboda? Oni su sasvim zasluženo osigurali opstanak. Kupali su bili u jednu krizu početkom možda ovoga proljeća, međutim imali su dovoljnu vodovnu zalihu da ih niko nije gledao kod direktnog nekog borca u toj borbi za opstanak, nego onako spominjali su je često ako se ta kriza produbi da bi mogli doći u nezavidan položaj. Dobro, sigurno je da dolazak Žižovića je puno toga promijenio. Mislim da je njima ključna utakmica bila pobjeda protiv Željezničara 1-0, pa pogotovo ova u Bijeni protiv Radnika, gdje su oni sa te dvije pobjede vjerojatno sebe stavili u položaj da ne moraju da brinu o opstanku. Utakmicu sa Olimpikom su to samo potvrdili, gledao sam i tu prvo po vrijeme utakmicu. Zabili su gol na vrijeme i mislim sasvim zasluženo pobijedili, evo obezbijedili, ja kažemo, i teoretski opstanak, i sada 4 kola do kraja mogu da igraju. Mi ćemo još pogledati incerte sa utakmice Mladost Doboj Kakanj Radnik. Nije bilo golova na tom meču. Nekako kao da su se i jedni i drugi zadovoljili nerješenim ishodom u ovom meču.
Radniku je bilo bitno da ne izgubi i da ostane u igri za opstanak. Opet sa druge strane i Mladost ovim bodom čuva neku sigurnu prednost u odnosu na ekipe koje se bore za opstanak. Mladost možda ima manje bodova nego što je zaslužila, ne znam. Kakav je vaš stav? Pa ne znam, nije jako kvalitetna ekipa, ima dosta mladih igrača, imaju 3-4 jako kvalitetne igrače koji mogu sa individualnim kvalitetom da riješi utakmicu. Tako da, mislim da je ova utakmica bila teška i za jednu i za drugu ekipu, jedni i drugi su željeli, bore se za opstanak, željeli su pobjedu. Nije imao priliku gledati tu utakmicu, ali po onim informacijama koje ja imam da je Mladost imala više nekih šansi, ako ćemo po tome, jeli da je možda bliža pobjedi. Koliko Radnik ovaj bod znači u borbi za opstanak, to ćemo da vidimo na kraju prvenstva, ali Mladost objektivno tu je negdje blizu što kažu da obezbijedi opstanak u Premier Ligi. Mi ćemo sada pogledati parove narednog 30. kola. Te utakmice igraju se već sutra i preko sutra. Sutra igraju derbi ovoga kola Borac i Zrinski. Također sutra na Koševu će igrati Sarajevo i Sloboda. Zatim u srijedu Krupa Radnik, Olimpik, Mladost Doboj Kakanj, Široki Brijeg, Tuzla City i Velež Željezničar. Sada ćemo pogledati listu strijelaca nakon 29 odigranih kola. Bilbija i Vranješ su na prvom mjestu izdvojili se sa po 12 postignutih pogodaka. Cvijanović i Zakarić su 11 puta pogađali mrežu protivnika. Po 10 golova su postigli fudbaleri Sarajeva Matija Svanimo i Benjamin Tatar. Po 9 Nedim Hadžić i Fejsal Mulić. I tu nekoliko igrača po 8 golova. Mi smo na spisak stavili Jovu Lukića i Semira Štilića. Gospodine Musemiću, mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu i želim vam puno sreće u nastavku prvenstva, to jest u ova 4 naredna kola. Još da nam za kraj da nam možda kažete, ostajete li nakon kraja ove sezone u Tuzli? Pa, vjerovatno ostajemo. Imamo ugovor još, ali kod nas se nikad ne zna. Znate kako je kod nas trenera. Brzo se to mijenja. Hvala vam puno. Hvala vam, prijatelj. A mi idemo kratko na marketinški blok, a ubrzo se vraćamo sa entitetskim fudbalom. Igrane su utakmice 25. kola Prve lige Federacije i 27. kola Prve lige Republike Srpske. U maju se naravno završavaju i entitetska prvenstva ili sve već bude jasno krajem maja. U Prvoj ligi Federacije ostalo da se odigra još 5 kola, Prvoj ligi Republike Srpske još 3. Tamo u Republici Srpskoj je poznati prvak, to jest onaj koji će sljedeće sezone igrati u Premier ligi Bosne i Hercegovine, ali krenemo redom. Prvo ćemo pogledati rezultate Prve lige Federacije. Travnik Budućnost 2-1, Igman Konjic Oraš je 3-1. Odlična igra Igmana u posljednja tri kola kojim polako izlaze iz opasne zone. Zatim Čapljina Zvezda 3-1, Rudar Kakanj Bratstvo Gračanica 0-2, Slaven Živinice Tošk 1-3, Posušje Goražde 2-0, Radni Hađević Jedinstvo 1-0 i Visim Bau Gošk 1-1. Evo i tabele nakon 25 odigranih kola. Ekipa Posušja još nije teoretski obezbijedila ulazak u Premier ligu, međutim iz 5 kola 3 boda su im potrebna. Vjerujem da se već sad Hercegovci mogu proglasiti novim članom BH elite. Na drugom mjestu je Tošk, ima 44 boda kao i trećeplasirano Goražde. Zatim slijede Bratstvo i Zvijezda po 40 bodova. Po 38 imaju Rudar Kakanj i Travnik. Zatim 35 ima Radnik iz Hadžića, 34 Budućnost. Gošk ima 33, koliko Jedinstvo. Gošk je napravio jednu dobru seriju rezultata i oni polako izlaze iz te opasne zone. Igman iz Konjica ima 31, zapravo tri tima imaju po 31 bod. Igman Konjic, Visim Bau i Oraš je i na samom začelju. Čapljina 26 i Slaven Živinice 7. Još uvijek se ne zna koliko klubova ispada iz Prve lige Federacije. Naravno, to će se znati u zavisnosti od onoga ko ispadne iz Premijer lige Bosne i Hercegovine. Ako jedan klub ispadne u Prvu ligu Federacije, automatski se ta granica spušta ili povećava, zavisnost s koje strane gledamo. Evo sada i rezultata Prve lige Republike Srpske. Igrane su utakmice 27. kola. Jedinstvo Sutjeska
1-4, Podrinje Sloboda Novi Grad 0-1, Ljubi Željezničar Sport Team 1-0, Sloga Slavija 0-1, Leotar Modrića 2-0, Kozara Rudar Prijedor 0-1, Borac Kozarska Dubica Zvezda 0-9-0-1 i danas se igra meč Tekstilac Drina, počeo prije nekih 30-ak minuta, evo i tabele. Rudar Prijedor ima 56 bodova, pardon, i oni su ostvarili plasman u Premier ligu Bosne i Hercegovine. Ne može ih više niko stići. Leotar i Zvijezda na drugoj i trećoj poziciji imaju po 47 bodova. Slobodan Novi Grad ima 44. Po 39 Željezničar Sport Team i Tekstilac. Slavija ima 38. Modrića 37. Borac 36. Kozara iz Gradiške 35, Sloga iz Doboja i Drina po 34, Ljubić 32, Sutjeska 29 i već on, još oni timovi koji su ispali, Podrinje ima 21 i Jedinstvo iz Brčkog svega 18 bodova. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za današnje izdanje sportskog magazina Derbi. Najnovije sportske vijesti kao i do sada čitajte na portalu sport1.ba i ostanite uz program ovog kanala. Sportski pozdrav!